Gradsko udruženje penzionera Kragujevac, koje ima 7.000 članova, održalo je u svojim prostorijama godišnju skupštinu. Ovo je bila prilika da se sumiraju rezultati ostvareni tokom prethodnih godinu dana, a prema rečima predsednika udruženja Ratka Tomaševića, dosta je urađeno na unapređenju uslova života penzionera u gradu. Naše najbitnije aktivnosti u 2015. godini bile su pre svega zaštita standarda penzionera, a to su humanitarna pomoć. Skupljali smo dva puta u proleće i jesen odeću i obuću za Zavod za zbrinjavanje odraslih u Malim Pčelicama. Zatim dali smo 460 paketa, gratis paketa najugroženijim penzionerima. Težina je bilo oko 15 kg. I uručili smo za 1000 penzionera jednokratnu pomoć od 5000 u zajednici sa Skupštinom grada i Centru za socijalni rad. Članovi udruženja će, dodaje Tomašević, i u narednom periodu preko svojih 40 gradskih i prigradskih odbora nastojati da kroz razne aktivnosti pomognu svojim članovima. Pri našem udruženju radi Kulturno-umetničko društvo Lepenica sa tri sekcije, folklorno-pevačkom, evo sad smo osnovali i hor, zatim radi šah klub, imamo fond 1%, to je pozajmi fond gde skoro preko 1000 penzionera dobija pozajmicu od 10 do 20.000 bez kamate, a oni plaćaju 1% od penzije. Zatim imamo upis ogreva, drva i ugalj, to svake godine penzioneri se snabdevaju. Zatim priređujemo druženja, svake nedelje imamo druženja, ovde u velikoj sali, u hotelu Kragujevcu, u Ravnom gaju ili u zasebnoj sali i imamo izlete svake nedelje. Takođe radimo po pitanju pripreme za olimpijadu. U subotu 28. idemo na šumadijsku sportske susrete Šumadijskog okruga, a spremamo se i za olimpijadu za oktobar mesec, za olimpijadu sporta, zdravlja i kulture. To je 9. olimpijada u Vojnjačkoj banji. Tu ćemo imati pre svega takmičenje u Kragujevcu svih penzionera za određivanje ekipe. Godišnja skupština bila je prilika da članovi udruženja kragujevačkih penzionera pokažu svoje talente i prezentuju rad svojih sekcija. Skupu su, osim članova gradskog udruženja penzionera Kragujevac, prisustovali i predstavnici lokalne samouprave, organizacija i udruženja, kao i drugi gosti.